Na 16. sednici Skupštine opštine Vrbas pred odbornicima se nalazilo 16 tačaka dnevnog reda. Početku sednice prisustvovalo je 24 od 36 odbornika. Kao druga tačka dnevnog reda razmatran je predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Vrbas za 2021. godinu. Ovu odluku obrazložio je predsednik opštine Predrag Grojević. Grojević je istakao da je u protekloj godini opštinski budžet prihodovao ukupno 1.569.000.000 dinara. Ostvaren je suficit od blizu 41 milion dinara, a najviše prihoda lokalna samouprava ostvarila je od poreza na prihode i poreza na zarade, kao i od komunalnih taksi i transfera od ostalih nivoa vlasti. Smanjeni su prihodi koje je opština ostvarivala od poljoprivrede i taksi na zaštitu životne sredine, što je uslovilo da se deo sredstava planiranih za investicije preusmeri za druge budžetske korisnike. Poreski prihodi po prvi put su u prošloj godini bili iznad 1 milijarde dinara, što je po Rojeviću dobar pokazatelj. Na predlog odluke o završnom računu za 2021. godinu prigovore su izneli odbornici opozicione odborničke grupe Oslobodimo Vrbas. Šef ove odborničke grupe Dragan Stjepović kritikovao je upravo nedostatak investicionih ulaganja u proteklom periodu, što je izazvalo dalju polemiku na ovu temu. Na raspravi se potom našao predlog odluke o izmeni i dopuni poslovnika Skupštine opštine Vrbas, kao i predlog odluke o donošenju programa otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini u opštini Vrbas za 2022. godinu. Kao peta tačka razmatran je predlog odluke o javnim parkiralištima kojim je predviđeno da se reši problem parkiranja vozila u centru Vrbasa. Od 1. oktobra predviđeno je uvođenje parking zona i naplate za parkiranje vozila kao i za zakup parking mesta. Usvojen je i predlog odluke o usvajanju informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća čiji osnivač opština Vrbas za period od 1.1.2022. do 31.3.2022. godine, kao i dve odluke koje se tiču javnog preduzeća za građevinsko zemljište, izgradnju i puteve Direkcija za izgradnju u likvidaciji. Većinom glasova izglasan je predlog odluke o donošenju mera za prevenciju nasilja i zlostavljanja u osnovnim i srednjim školama na teritoriji opštine Vrbas. Predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o obavljanju komunalnih delatnosti takođe je dobio podršku većine odbornika, kao i izveštaj o radu pravobranilaštva opštine Vrbas za 2021. godinu i predlog rešenja o načinu obavljanja dužnosti. Na sednici je došlo i do razrešenja dosadašnjeg vršioca dužnosti direktora JKP Standard Vrbas Marije Milunović, a na istu dužnost imenovana je Nataša Aleksić. Sednica Skupštine opštine Vrba završena je tačkom predlozi Komisije za kadrovska administrativna pitanja i radne odnose, kojim između ostalog je došlo i do izmenu rukovodstva turističke organizacije opštine Vrbas. Na funkciju VD direktora imenovan je Mihajlo Kiš. Promenjen je i sastav školskih odbora u većini osnovnih i srednjih škola u opštini Vrbas.